E, prošla je još jedna nedelja, ponovo se čujemo. Jeli po najavici krećemo s istočnog fronta, dok se taj rat ne završi. E, Lejonica mesa ukrajinske vojske je nastavljena. Znači, oni su nastavili da ubacuju svežne mobilisane snage u te neke podkovice i džepove ruske vojske kojih tamo bukvalno melju i postepeno napreduju odnosno linija tog južnog fronta se postepeno e, i sistematski for, e, pomera. Dakle, da, danas recimo ovde pola kilometra, kilometra, kilometra i po sutra 10 km udesno, onda malo ulevo, ali u svakom slučaju e, ta linija se pomera. Ono što isto bitno reći, a su krenici tu ostavili mobilisane snage, da je ono nešto kvalitetnih jedinica što je ostalo izvučeno. U krajnjem slučaju Krakeni su tekli iz Kupjanska u Harkovskoj oblasti, dakle, Rusi su se pokrenuli i vraćaju te potez Južne Harkovske oblasti i Krasnog Lemana, dakle, istom tom brzinom i dinamikom, dakle, kao buldožer koji ide polako i uništava sve pred sobom. Što se tiče snaga u Belorusiji i Belgorodskoj oblasti, one su tu Tamo su neki od najelitnijih ruskih borbenih jedinica koje su učestvovali u ovom ratu. Kad bi oni mogli da se pokrenu? Verovatno ukoliko Ukrajina odbije ovu zadnju ponudu za mir. Šta god da se u istoj nalazi. Um, ono što je još bitno reći vezano za događaje, je da je sada jasno da je cijela Evropa razoružena, dakle da su NATO snage i ove američke nesposobne, odnosno nedovoljno sposobne za ratovanje, makar ne sa jedinicama ruske vojske, jer mi pričamo o grupacijama koje zbirno imaju više milijona ljudi. Do milijona i po kad se uročinaju piloti, poslužujući sistema i tako dalje. Samim tim, E, takva vojna sila u modernom ratovanju sa takvom opravnom tehnikom, zaštitom PVA i tom količinom modernizovanih borbenih robota i dronova nikada nije formirana. E, šta smo još vidjeli? Vidjeli smo da su zap, zapadno pašadijsko naoružanje da uporedi vološije kvaliteta, da dosta brzo puca, iskrivljuju se cevi, da kalibra 5.56 je potpuno borbeno neučinkovita, Da, ja i nov, da nove i pojske američke haubice ne mogu da ispale koliko mogu stare sovjetske da ne, ne pričamo o modernim ruskim sistemima dakle šta se tu desilo desilo se da a, faktički pobegom zapada u hladnom ratu da su oni bili toliko opušteni da su razvoje odlaređenih borbenih sektora skroz zapostavili i napređivanje njih, nije same proizvodnje na uružanja. E, mislim, bilo je to dovoljno za čobane po bliskom istoku i Srednjoj Aziji, ali u osnovi, u sudaru sa ozbiljnim protivnikom ne morate mnogo da ispalite, to nije nešto učinkovito. E, Vidjeli smo da F-35 nisu do kraja zadovoljili planove, dakle, to je američki vijon koji treba da parira su 35-tici. E, vidjeli smo, na primjer, da Cezar samohotikeve francuske nisu loši od ruskih, ali stvarište tu u, na primjer, u rangu naše nore, a 4-5 do pet puta skuplje. Tako da i, i sa te strane oni imaju problem. E, sama američka koprana vojska, da, gledajte, američka vojna sila se e, temedila na jakoj mornarici. Ali tu u uslovima kupnog rata ne vrede puno, posebno kad druga strana ima moderno hipersonično oružje koje Amerika nema, kada vam je ta mornarica u suštini mrtva u prvih sa dva sukoba, zavisi od lokacije gde se nalazi hipotetičkog sukoba. Dalje oni, zbog da su u suštini napadali, nikada nisu ozbiljno obavili razvojem PVO sistema kao, na primjer, Ruska federacija i Izrael tako da je najbolje da oni ja ako, ako mogu za njih sa Izraelcima da im prodaju licence da nešto urade jer razvoj toga je mnogo duže iskuplji Istovremeno imali smo tu situaciju sa kineskim balonom, mislim koga breli ljudi za jebavate da američka vojska, vojska tri dana lovi neke kineske špionske balone. Malo mislim ljudi, na kraju kraju uvek mogu da kupe, prvo sam imaju par stotina satelita, gore i boga koliko, Možda su im rušici dali nešto od svoje unapređene opreme, a i sad to ne možemo znati, ali mislim, stvarno, skretanje s teme i bavljenje glupostima, znate. Prosto nema logike. U Francuskoj protesti i u drugim zemljama Europe, ali pobiči po u Francuskoj su ono nasilni i haotični, Francuzi su u mnogo srećnih vremenima imali tu tradiciju i taj običaj, a ne sad u ovim kriznim. Možda mi Srbi treba da se ugledamo na Francuze u smislu da se suprostavimo na duše bez nasilja, ajde taj mirni građanski deo makar, znači na to mislim, kada se neka glupo sprema od strane izvršne vlasti. I da na taj način građanskom akcijom vršimo korekciju, Evo, u svakom slučaju, u Srbiji završena je ta famozna sednica Skupštine. Ono je bilo zastrašujuće. Ono je stvarno van svake pameti. Ono, mislim, ljudi, ono je dno dna. E, ono što je meni najbitnije, a verovatno je vama, svima koji ste patriotski orijentisani, dakle, samo dveri zavetnici Nade i Narodna stranka su rekli ne ni pod razno, ako i kad taj neformalni predlog koji su nam u medijima predstavili malo te neoforme ultimatuma bude izvanično predložen, tako dakle da ne sme da se prihvati. Ustali to nisu rekli. Stvari mislim da je rekao Milivojević iz demokratske stranke, ali on je jedini rekao iz te ali u svakom slučaju u svakom slučaju ispadne da mi imamo oko 200 poslanika u parlamentu spremnih da na najstrašniji način prekrše ustav ako ako dođe do toga. E, mislim, same one, one odvratne scene od podmetanja nogu, haosa, guranja, mislim, onih izrečenih reči, ponašanja, svega onoga što su posle kao analizirali ovi provladjene medije, ono, mislim, stvarno više cirkus. Cirkus, realiti, zovite to kako hoćete, jadno. Vrlo jadno, predsjednik Republike se je obraćao posle posle, prvo je snimio onaj video koji su slonili sa TikToka, onaj video je bio katastrofa, je neće moći šta se tu već sve reklo, onda je počeo sukop sa SPS-om, mislim, makar kroz medij sukop sa SPS-om, a poks kao je... pošto je on, jel, iz te grupaci, iz kodice pred kodice, rada u svakom slučaju, nekoliko mesta participirao u lokalnoj vlasti, sad je isključen. Pa sada vidimo koliko su ti njegovi članovi koji su bili funkcioneri stvarno iskreni patriote, da li su to spremni da žrtvuju zarad slogana ne damo svetu srpsku zemlju. Odnosno za onoga kako bi svi mi Srbi stvari trebali da se ponašamo incidenta na Kosovo Metohiji uvek ima protiv Srba. Onaj momak kod Vitine što je izboden, ne, protiv njega su digli krivičnu prijavu zato što je izboden. Svašta. Ali još uvijek im se tako može. Ehm, što se tiče onoga što je vidivo, bar koji ne žive u Beogradu, bar ne stalno, Da se, i sada i već u manjim vestima, da se nešto dešava unutar redova SNS-a, da ima tu i panike i straha šta će biti sutra. Ne boje se oni toliko za državu, nemojte da brinete, evo oni se boje samo za svoje stečene privilegije, a sistem u Srbiji svi mi dobro znamo, nevezano za stranku koja je bila na vlasti, je vrlo često funkcionisao, sad je možda negdje na vrhuncu da nađete ljude koji ono u fazonu nisu nisu na nivou da skupljaju kolice na parkingu a, ili rade u autopravnici a vi im predajete bitne funkcije u lokalnoj zajednici koje, za koje oni naravno nisu sposobni kadri da vrše ali će zato biti fanatično lojalni jer znaju da bez vas bi bili niko i ništa E, sad ćemo imati jednu takvu masu koja možda može da se pogubi. Pitaj Boga na šta će to da liči. E, evidentno je da je Zenit i snaga te političke organizacije prošlo. Na kako vreme prolazi to će da pada, ali nemojte vesiti da to može da padne ispod milijoni 200-300 hiljada glasova. Da se razumemo. Ali u svakom slučaju, kogod bude formirao sljedeću vladu, posle sljedećih prevremenih izbora, tu će biti da oba vlasti i odgovornosti. I možda to ispadne manje loše nego ovo što smo gledali do sada. Ehm, ispadne možda ima tu i krvice i drugih i svih nas što se nismo dovoljno trudili da promenimo sistem na bolje pa smo dobili šta smo dobili nije tu samo stvar te korupcije znate, mnogo razvijeni zemlja ima korupcije, samo i ta korupcija mora da bude kad je već, već nego ima nekog smislana znate, imate mehaničara u stranci pa mu sredite da održava automobil od stranke ali ne, vi nađete ono najgore mogućeg neuspelog mehaničara, prehvalifikujete ga u menadžera i stavite ga da bude E, otko znam, direktor Centra za kulturu. To, mislim, eto. Tako da, tako to funkcioniš. Jer, eto, makar kad već su već korumpirani, da budu korumpirani sa smislom. E, sve u svemu, e, ono što je isto bitna vest, naravno tužna vest, je lajde od kako mi ovo vodimo, sad će godinu dana, kako se ovo snima, pa se bavim re, ovim oružnim stvarima, redko kad lepim. Serija zemljotresa pre neki dan, najteže stradale širom sveta, najteže stradala Mala Azija, bliski, ono što mi zovemo Bliski istok. Na prvom mjestu Turska, na drugom mjestu već ratom pogođena Sirija. u trenutku dok ovo snimamo broj, žrt, broj utvrđenih ljudskih žrtova je blizu 20.000 poginulih pite Boga da će se to zustaviti. Snimce ruke urušavanja zgrada su sve su ljudi vidjeli. E, kada e, nemate propisnu gradnju ne, i kad imate partijska nameštanja pa se neke zgrade provuku kako se provuku, vidite što se desi u slučajne okolnosti kako vidjeli ste one snimke iz Turske kad jedna zgrada stoji, a druga pada. E, zašto? Zato što je ova što je opstala urađena po propisu za to područje je ova koja je pala nije i prema tome e, ko štedi fušeri na izgradnje stambirnih zgrada pa i poslovnih prostora posebno nekih koji su namenjeni za nešto veće i posjećenije je potencijalni masovni ubica i to je nešto što mi moramo da shvatimo u svojim glavama. No Ovo je možda čak i malo poremetilo neke ratne planove na Bliskom istoku koji očigledno razlikuju tamo i malo ih odložilo, ali to ne menja činjenicu da je će Bliski istok ako je spodjera u punom kapacitetu biti mnogo, mnogo krvavije mesto nego li ono što se dešava u Ukrajini. No Rusi ili kako već ko hoće tu teritoriju da zove. Ili možda bolje reći kad eksplodira. E, unutrašnji potresi u Brazilu su nastavljeni. Nastavljeni su u Peru. Gdje je politička kriza već dva meseca. Dakle, sveti u globalnim e, poremećajima i promenama. To će da nam potre sigurno kroz celu ovu 2023. godinu u kojoj ćemo se mi u Srbiji konkretno baviti, hoće neće biti izbor, a na kraju sigurno će biti neki prevremeni, pre ili kasnije. I vidjet ćemo, eto, ove četiri opcije su za sada neki minimalni kredibilite dobile, eto što su rekli ne izdeji, a da li će ga sačuvati, da li će se pokazati dostojne, toga vidjet ćemo, ako to uspeju, nekim bude oprošteno sve ono što smo im zamerali u prethodnom vremenu, jer država je ipak država i važnija je od svega, ali ajde da vidimo, uvek smo mi ko imamo razvijeniju kritičnu svijest, maksimalno skeptički, skeptični prema svim našim političkim organizacijama. Skupštinski realiti se posla nastavi vezan za pravosuđe, ali ovo je sve prosto jedno i bedno. I nažalost isto i ovo je samo tek početak događaja koji će narednim nedeljama i mesecima biti isto mučni, isto bez ikakvog nivoa. I gledat ćemo jedan cirkus sa nadom da će posle tog cirkusa malo da se normalizuje stanje. Toliko ovom prilikom i se čujemo za nedelju dana. Ko zna, možda nam se i posreći da bude i neka lepa vest.